Miholjsko leto na radost mnogih potrajaće i narednih dana, pa se samim tim i ne razmišlja o grejanju stanova i kuća. Danas, kao i svakog 15. oktobra u Srbiji, počela je grejna sezona, a usluge daljinskog grejanja u nekoliko gradova su poskupele i do 30%, dok u Novom Sadu nije bilo korekcije cene. Posle uspešno obavljenih proba, sistem Novosadske toplane, kako kažu u tom preduzeću, je stabilan, a sezona grejanja za nešto više od 112.000 stambenih i poslovnih potrošača je danas i zvanično počela. Iz toplane apeluju na korisnike da provere kućne instalacije, jer se dešava da vazduh ostane u radijatorima i samim tim dolazi do neujednačenog grejanja u stanovima. Tu govorimo o kućnim instalacijama, da nam se jave kako bismo ustanovili da li postoji centralna ozraka ili ne. Ukoliko postoji, radnici Novosadske toplane otklanjaju smetnju, odnosno vazduh iz kućnih instalacija. Ukoliko ne, naše korisnike upućujemo na preduzeće sa kojim imaju potpisan ugovor o održavanju kućnih instalacija. Tu smo na 0800 100 021 svakog dana od 6 do 22. Naši korisnici mogu da nam se jave. Ono što u ovom trenutku predstavlja manji problem jesu havarijska curenja u 45 objekata, pa iz Novosadske toplane poručuju da se ti radovi koliko je pre moguće završe i da se pristupi redovno isporuci toplotne energije. Radovi na vrelovodnoj mreži u blizini Betanije biće završeni u večernjim satima i grejanje u obližnjim ulicama biće normalizovano.